Ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin reagovao je danas na izjavu kosovskog predsjednika Hašima Tačija da za 20 godina niko iz Srbije nije osuđen za masakre na Kosovu, postavivši pitanje kada će neko od kosovskih Albanaca odgovarati za zločine nad Srbima. Ko je ubio dvogodišnjeg Danila Cokića u krilu trudne majke, zatim u Goraždevcu, ko je streljao žeteoce u Starom Gradskom, ko je pobio Srbe na Radonjičkom jezeru, zašto nisu osuđena braća Mazreku za silovanje i ubistvo 12-godišnje devojčice u selu Klečka, ko je osuđen za masovne grobnice kod Volujka, ko je osuđen za ubistvo Šiptara svedoka u procesu protiv Haradinaja, ko je osuđen za ubistva i trgovinu organima otetih Srba, gdje su presude za ubijanje, paljenje i proterivanje u pogromu 2004. godine, upitao je Vulin. U saopštenju za javnost on je podsjetio da Albanaca po popisu stanovništva na Kosovu sada ima više nego pre rata, a Srba za 250.000 manje, dok je Goranaca manje za 20.000. Kada će neko od Šiptara odgovarati za etničko čišćenje, Tači je lažov, ali i zločinac. Svet će jednom morati da prizna da je šiptarskim teroristima dao vlast i slobodu. Nadam se da će priznanje greške doći pre nego što Velika Albanija zapali Balkan, istakao je ministar Vulin.